Srbi povratnici u Federaciju buduće bi trebalo da dobijaju veću pomoć iz Republike Srpske i Sjeverne pokrajine Republike Srbije. Ta podrška biće bazirana na danas potpisanom sporazumu Sekretarijata za raseljena lica i migracije Republike Srpske i Fonda za pružanje pomoći izbjeglim, prognanim i raseljenim licima pokrajine Vojvodina. Srbi povratnici u Drvar, Bosanski Petrovac, Grahovo, Dolinu Neretve u buduće će dobijati novčanu i pomoć u robi koju će koordinisati nadležni organi Republike Srpske i pokrajine Vojvodina. Ovaj program zasnovan je na sporazumu o specijalnim i paralelnim vezama, a bit će prvenstveno usredsređen na Srbe koji ne dobijaju pomoć Federacije BiH i njenih lokalnih zajednica. Pored pomoć Srbima u Federaciji Bosne i Hercegovine, ove dve institucije će od danas zajednički raditi i unapređivati saradnju u smislu unapređenja ljudskih kapaciteta, aplikacije za zajedničke projekte i razvijanje onih programa pomoći za izbjegla i raseljena lica. Pokrajina Srbije Vojvodina već je odredila pomoć za Srbe u Federaciji, a budžet za tu namjenu za narednu godinu usaglašavaće sa Republikom Srpskom i udruženjima Srba povratnika u Federaciju. Već iduće nedelje ćemo obezbediti jedan šleper stočne hrane za domaćinstva koja se bave stočarstvom u opštinama Bosanski Petrovac, Drvar, Glamoč i Bosansko Grahovo. Nakon toga ćemo krenuti u realizaciju i drugih projekata. Za projekte Srba povratnika u Mostar, Vlada Republike Srpske iz budžetske rezerve odobrila je 150.000 maraka. Mi smo konkretno dogovorili da se ovih 150.000 maraka podijeli na 90.000 maraka za objekte infrastrukture, da ide 30.000 maraka na dvije škole, škola programiranja i prosvjetna škola istorije, kulture i srpskog jezika i da ostali dio se upotrebi za kancelariju i troškove kancelarije koordinacije Srba u gradu Mostaru. Golo je rekao da je podrška Srpske i Srbije krajnje dragocjena, ali naglašava da Srbi Mostara teži dostizanju ustavom garantovanom statusa konstitutivnog naroda. Koliko ispaštaju, ilustruje primjerom da su o raspodjeli gradskog budžeta prethodnih 8 godina odlučivali isključivo Hrvati i Bošnjaci. To je otprilike negde preko 400 miliona maraka. Za to vrijeme mi nismo dobili ništa, praktično ni novo statističke greške. Za ovu godinu od 60 miliona maraka mi smo kandovali 7 projekata, nijedan nije prošao. Golo očekuje da Srbi Mostara nakon izbora u gradskom vijeću najzad dobiju autentične političke predstavnike. Optimizam zasniva na podršci institucija Republike Srpske i slozi postignutoj među svim srpskim strankama i udruženjima aktivnim u dolini Neretve.